Kao glavni pregovarač Crne Gore sa Evropskom unijom, odlučio sam da uzmem dodatne časove francuskog jezika i da radim na usavršavanju govora i pisanja ovog divnog evropskog jezika. Ovo je jezik koji se govori kao službeni u 29 država, koji veliki broj, 200 miliona stanovnika govori ovaj jezik u svijetu i on je i danas kao nekada važan jezik politike i diplomatije. Smatram da je vrlo važno da radimo na njegovanju ovog jezika, čije riječi su i u našem jeziku prenijete kao što je ambasador, ataše, diplomata, dakle sve riječi koje se vezuju za diplomatiju, kulturu, politiku i povezivanje između naroda. Francuski jezik je službeni jezik Evropskog suda pravde i jezik koji i danas može da nas poveže sa ovom velikom državom i kulturom i sa značenjem koje ova država ima za umjetnost, stvaralaštvo, politiku i međunarodnu saradnju. Pozivam sve mlade ljude da rade na svom francuskom jeziku, da uče i istražuju francuski jezik i kulturu, otvarajući sebi tako nove horizonte i nove mogućnosti.